Udruženje građana Kadar 018 i Aleksinačko pozorište Duka Jovanović u ponedeljak 28. oktobra organizuju humanitarno prikazivanje pilot epizode TV serije Nije to što misliš. Predsednik udruženja Kadar 018 i direktor serije Nije to što misliš Bojan Diksi Cvetković kaže da će sam novac koji bude prikupljen u ovoj akciji biti predat porodici Sofije Nakić i Žitkovca za njeno lečenje. Naše udruženje Kadar 018 u saradnji sa amaterskim pozorištem Aleksinačkim pozorištem Dušan Duka Jovanović organizuje prikazivanje pilot epizode Nije to što misliš u ponedeljak 28. oktobra sa početkom u 19 časova u Velikoj sali Doma kulture. Sav prihod biće namenjen lečenju naše male Sofije, dakle humanitarne svrhe. Ulaz za projekciju te naše pilot serije biće na koliko da, odnosno dobrovoljni prilog. Nadam se da će da se odazovemo u što većem broju kako bi pomogli našoj maloj Sofiji. Sofija je rođena 2003. godine u Aleksincu i boluje od sarkoma vezivnog tkiva u sinusnoj šupljini i na mekom nepcu. Bolest joj je dijagnostikovana sa zakašnjenjem 2018. godine, a prvi simptomi bolesti pojavili su se krajem 2017. godine. Od tada traje borba za njen život. Za televiziju Laser iz Aleksinca, Dušan Stevanović.